Period između dvije skupštine obilježio je dinamičan rad udruženja penzionera Nikšić. U granicama sopstvenih mogućnosti i evidentnih ograničenja organizacija je realizovala brojne aktivnosti, kaže Vladimir Perović, predsjednik udruženja penzionera Nikšić, koja ima blizu 16.000 članova. Imamo puno razumijevanje za sve poteškoće koje prate naše društvo, vezano i za ekonomske, epidemiološke i sve druge teškoće i opterećenja. Ali smatramo da bi penzioneri morali biti istinska i objektivna briga društva i sistema. Ako se zna da u Crnoj Gori ima 130.000 penzionera, onda je jasno da penzioneri predstavljaju trećinu biračkog tijela i da to ne može biti beznačajno. Stoga očekujemo ozbiljniji i korektniji odnos prema svim penzionerima Crne Gore, pa samim tim i prema penzionerima našeg udruženja. S obzirom na to da je u gradu Potrebesom broj penzionera koji primaju minimalnu penziju prilično veliki, a sredstva za pomoć najugroženijim nedovoljna, onda je jasno, ističe Perović, da je problem evidentan. Od 15.321 penzionera i penzionerke, njih 1.688 ima minimalnu penziju nepuno 150 eura. A 4.747 penzionera ima penziju ispod republičkog prosjeka od 292 eura, što čini ukupnu cifru od 7.931 penzioner, dakle više od polovine ukupne penzionerske populacije našeg udruženja. Penzija ne bi trebalo da bude socijalna kategorija, a udruženja penzionera bi u narednom periodu trebala da koriste dostupne fondove Europske unije i da se prilagode novonastalim okolnostima, poručuje direktor fonda PIO Ranko Aligrudić. A to znači ne očekujte od fonda PIO finansijsku pomoć, nego ćemo zajedničkim snagama da idemo prema Europskoj uniji i dostupnim fondovima Europske unije. A to znači da ćete kao nevladina organizacija morati projektno da nastupate i prema fondu PIO, i prema upravnom odboru, i prema europskim fondovima, da bismo mogli od tuda da crpimo određena sredstva, a da fond PIO ova sredstva koja ima koristi u druge svrhe, da pokušamo da poboljšamo standard penzionera na jedan drugi način, da povećamo te najniže penzije, da smanjimo taj jaz koji postoji i da vi kao udruženje, jedno od najvećih, a evo, predsjednik je govorio ovdje da se primjećuje da je penzija nažalost socijalna kategorija. Penzija to ne bi smjela da bude. U proteklom periodu radilo se i na rješavanju stambenih pitanja. Međutim, i pored toga, oko 200 nikšićkih penzionera i dalje nema riješen krov nad glavom. Uslovi za dobijanje tih stanova su bili relativno povoljni. I to je bio dogovor vlade, resornog ministarstva, fonda PIO, Saveza udruženja penzionera i velike pomoć lokalne samouprave. Pod povoljnim uslovima penzioneri su koristili mogućnost odmora i rekreacije u odmaralištima u Ulcinju i na Žabljaku, a bila je omogućena i kupovina jagnjećeg mesa putem odloženog plaćanja. Čulo se pored ostalog na redovnoj godišnjoj skupštini udruženja penzionera Nikšić.